Prema nezvaničnim izvorima, američki predsjednik Donald Trump želi da se sastane sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom već sledeće nedelje nakon što se u Kremlju održali konstruktivni razgovori specijalnog izaslanika Amerike i ruskog lidera. Američki predsjednik Trump izrazio je želju da već sledeće nedelje održi sastanak sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, prenose mnogi zapadni mediji, pozivajući se na izvore bliske šefu Bele kuće. Prethodno 6. avgusta u Kremlju je održan sastanak između ruskog predsjednika Putina i američkog specijalnog izaslanika Stevena Witkofa. Pomoćnik ruskog lidera Jurij Ušakov ocenio je da je razgovor kao veoma koristan i konstruktivan. Sam Donald Trump je istakao da je tokom tog susreta postignut veliki napredak, što dodatno otvara vrata za moguće nove lično druženje dvojice lidera. Ovaj razvoj događaja izaziva nadu za smanjenje tenzija i poboljšanje odnosa između dve velike svetske sile. Zapratite kanal Info 1.